Poštovani gledaoci, dobar dan, gledate emisiju Dozvolite. Nalazimo se u rejonu Deliblatske peščare. Ovde kadeti, nastavnici i starešine Vojne akademije izvode redovni kondicioni marš. Na ovom maršu gosti su studenti i nastavnici Kriminalističko-policijskog univerziteta Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Ono što piše u dokumentima koji uređuju oblast nacionalne bezbednosti Srbije u Deliblatskoj peščari moglo se videti na terenu. Po pesku, travi, uzbrdo i nizbrdo, sa odmaranjem, upoznavanjem terena i jednog od najlepših delova Srbije. Zemlje o čijoj odbrani i bezbednosti treba da brinu ovi mladi ljudi kada završe osnovne studije. Cilj marša je bio da se podigne nivo fizičke pripremljenosti, da se upoznaju sa prirodnim odlikama, kulturno-istorijskim spomenicima i tradicijom naroda koji naseljava Deliblatsku peščaru i Južni Banat. Ciljevi marša su u potpunosti ispunjeni, kadeti, studenti i starešine uspešno su savladali zadanu maršrutu. Ističem da su kadeti Vojne akademije prvi put marševali u opremi T-19P. Imajući u vidu da se ova aktivnost realizuje po prvi put sa kadetima Vojne akademije, iskustvo je izuzetno. Imali su prilike da razmene iskustva, da vide kako to vojska radi iz svog domena i da ono što su praktično radili unazad mesec dana na Kriminalističko-policijskom univerzitetu, da primene na ovaj marš. Iako se na prvi pogled može reći da je marš pod punom opremom više za vojsku nego za policiju, praksa govori drugačije. Budući oficiri policije radiće, osim klasičnih policijskih poslova, i u graničnoj policiji, žandarmeriji i SAJU. Marš pod punom opremom ima svoju primenu u potrazi za izvršiocima krivičnih dela, patroliranju na granici ili borbi protiv terorizma. Utisci su zaista sjajni, marš je bio veoma zanimljiv budući da se ovakav marš odvija po prvi put u saradnji Kriminalističko-policijskog univerziteta i Vojne akademije. Naravno, na ovakvim maršovima, pogotovo malo dužim, dolazi do izražaja fizička obuka. Za ovaj marš smo se pripremali 4 nedelje unazad uz kondicioniranje i samu fizičku pripremu. Kondicioni marševi deo su redovne obuke, kako na Vojnoj akademiji, tako i na Kriminalističko-policijskom univerzitetu. Marš u Deliblatskoj peščari je odnedavno obnovljena tradicija koja je na Vojnoj akademiji postojala 90. godina. Pokazalo se da marševi pozitivno utiču osim na kondiciju i na psihu, odnosno moral vojske, koji zna da bude ključan za uspešno izvršenje zadatka. Naravno, sva znanja koja smo ovde mogli usvojiti, naravno praktično, koja smo prošli praktično, bit će nam potrebna, njih ćemo primjenjivati kasnije u svojoj profesiji. Prilikom realizacije različitih vidova obuke mi ćemo morati da realizujemo marševe ovog tipa, tako da je od velikog značaja sam marš za sticanje novih znanja koje ćemo kasnije moći da primenimo kada krenemo da radimo. Što se tiče same opreme, oprema je fantastična, u potpunosti odgovorila svim zadacima i u mnogome olakšala sam marš i doprinela tome da prođe bez bilo kakvih povreda i u najboljem redu. Tokom marša u dužini od 25 km bilo je i odmora, ali ne onog pravog. Kadeti i nastavnici Vojne akademije praktično su pokazali šta sve rade na maršu, a to su na primjer geografska i topografska orijentacija, odnosno da svi znaju gde se nalaze i kuda dalje. Kompletna aktivnost je prilika da mladi ljudi postanu svesni koliko su fizički i psihički jaki. Mislim da je generalni utisak da smo izazvali sebe, da smo pobijedili jedan izazov i da smo sebi dokazali koliko možemo. I naravno pohvalila bih novu opremu koju smo dobili, T-19. Razlika je ogromna u odnosu na prethodne marševe koje smo imali sa našom starom opremom. Jednostavno težina je bolje raspoređena i mnogo je lakše da se kreće. Kada su budući oficiri vojske i policije jedni uz druge, kao što rekao smo na početku, odbrana i bezbednost Srbije imaju perspektivu. Osim naoružanja, taktike, kriminalističke tehnike i krivičnog prava, mladi ljudi mogu da shvate koliko su poslovi vojske i policije srodni u kriznim situacijama. Da istaknem da je veliko zadovoljstvo biti deo današnjeg zadatka, odnosno marša sa kadetima sa Vojne akademije, s obzirom na to da oni predstavljaju jedan kolektiv, a mi drugi kolektiv, skupa činimo sistem bezbednosti ove države, odnosno Republike Srbije.
zajednička saradnja itekako da doprinosi ovoj državi, pa bi rekla da, kao što je rekao pukovnik sa Vojne akademije, da nismo svesni šta sve možemo dok to zaista ne ostvarimo i da ćemo nakon ovog marša biti svesni šta smo zapravo mogli, a da nismo ni slutili da zaista možemo. Hvala Bogu, svi smo stigli do cilja i bilo je veoma interesantno i zanimljivo. Decenijama stara krilatica upoznaj svoju zemlju da bi je više voleo nije samo prazna priča. Vojska i policija treba da znaju šta brane i šta čuvaju. U srede Deliblatske peščare stanovnici vikend naselja napravili su crkvu. U porti crkve održan je i kulturno-umetnički program sa rodoljubivim pesmama, među kojima je i pesma Generale, generale, posvećena generalu policije Veljku Radenoviću, koji je 1998. i 99. bio komandant posebnih jedinica policije u Prizrenu. Ti veliko ime nosiš od junaka, hajduk Veljka, on je tu kočete turske, a ti bande Arnautske. On je tu kočete turske, a ti bande Arnautske. Generale, generale, nek je tvojoj majci hvala, što junaka rodila je, da se srcu vrati slava. Kadeti Vojne akademije pripremili su i istorijski školski čas o 1999. godini, konkretno o dešavanjima u blizini Deliblatske peščare. Naravno, nalazeći se, odnosno izvodeći ovaj marš na današnji datum, 23. mart, mi se moramo osvrnuti na sutrašnji datum i godišnicu koju on obilježava. A to je 24. mart 1999. godine, koji obilježava jedan od najvećih zločina počinjen nad našim narodom, a to je bespravno bombardovanje Srbije, odnosno Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. Poput ostalih krajeva naše domovine, i ova oblast, odnosno oblast Južnog Banata, nije pošteđena rušilačkog dejstva horde i NATO alijanse. Sam grad Pančevo u toku bombardovanja bombardovan je čak 24 puta sa 60 različitih projektila. Posebno koban dan za stanovništvo ovog kraja bio je 15. april 1999. godine. Oko 12 časova na ovaj datum pogođen je i srušen most Smederevo-Kovin, koji je predstavljao jedan od najvažnijih prelaza preko rijeke Dunav u ovom regionu, a također gađena su industrijska postrojenja u okolini Pančeva. Industrijsko postrojenje Azotara pogođeno je sa 2 projektila, a postrojenje Petrohemija sa 7 projektila i nakon gađanja ovog postrojenja oslobođene su velike količine gasa vinilhlorid monomera koji je prekrio cijeli ovaj kraj i značajne dijelove grada Pančeva kancerogenim gasom, od čijih posljedica i mnogi stanovnici ovog kraja, nažalost, pate. Marševanje, napor, uzbrdice i nizbrdice i kulturno-umetnički program zaslužni su zajedno za obostrano zadovoljstvo kadeta, studenata i nastavnika. Apsolutno. Najjači utisak je taj da, pored toga što su uspješno završili ovaj marš, sve vreme tokom trajanja marša osjećao se jedan cilj. Jedan jedini cilj jeste očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Srbije, a pored toga i očuvanje bezbednosti svih građana. Pa mislim da se svi možemo složiti, pogotovo mi mladi, da je jako važno da se pokaže jedinstvo i saradnja vojske i policije, pogotovo kad su u pitanju mladi ljudi i kadeti obe akademije. Kako je tvoj utisak, pošto ste zajedno marševali sa kolegama svojih akademija, koliko ti to znači? Znači dosta, budući da su to naše kolege koje su zapravo iz drugog domena bezbednosti, bavimo se donekle sličnim poslom, a i za sklapanje naravno budućih prijateljstava, razmene iskustava i drugo. Suština zajedničke aktivnosti Vojne akademije i Kriminalističko-policijskog univerziteta je da se ne zaboravi zajednička prošlost, ali i da se gleda na budućnost. Celokupna aktivnost je bila posvećena sećanju na 24. mart i početak NATO agresije, nevino stradalim civilima i kolegama koji su svoj život dali za odbranu otadžbine. Ovaj marš simbolizuje jedinstvo policije i vojske, dva glavna stuba u odbrani otadžbine. Vojna akademija, Univerziteta odbrane i Kriminalističko-policijski univerzitet nastavit će i dalje saradnju
kroz realizaciju ovakvih i sličnih aktivnosti. Zajedničke aktivnosti vojske i policije ogledaju se pre svega u sličnim zadacima vojnih jedinica i žandarmerije i specijalne antiterorističke jedinice, na primer. Takođe, poslednjih godina se sve više u svetu i kod nas govori o hibridnim pretnjama, gde odbrana od potencijalnog neprijatelja zahteva istovremeno angažovanje i vojske i policije.